Niko ovo nije očekivao, porodični sastanak u eliti prerastaju u više sukoba između takmičara. Najglasniji su bile Milena Kačaven, Danele Jahmić i Marije Malivuk, ali ni Marko Njušević Janjuš nije zaostajao. Potencijalni fizički napad sprečali obezbeđenja dok su se Ahmićeva i Malivukova sočno vređale, lepe Miće ostao bez daha. Poznati takmičar zadruge sa najdužim reality stažom počeo snažno da kašlje, jako je prislonio ruku na grudi u pokušaju da uspostavi normalno disanje. Ubrzo se Mića povratio, rešio da pomogne u smirenju situacije između zaraćenih strana.